Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite vesti, moje ime je Slobodan Stanković. 21-godišnji mladić iz Zemuna koji je maskiran i uz pretnju nožem pokušao da otuđi dnevni pazar iz prodavnice u Vojki, samo 20 minuta nakon prijave krivičnog dela razbojništva u pokušaju, uhapšen je operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi. Kako se navodi u zvaničnom saopštenju, staropazovačka patrola policije osumnjičenog pronašla u Novoj Pazovi prilikom kontrole automobila Fiat. Protiv njega će biti podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Za aktivne mere zapošljavanja ove godine će biti izdvojeno 3,65 milijardi dinara iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje i dodatnih 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom, a javni poziv za njihovu realizaciju raspisan je danas. Javni pozivi i konkursi će biti otvoreni do 30. novembra ove godine, osim konkursa za organizovanje javnih radova za nezaposlene, kao i konkurs za organizovanje i sprovođenje javnih radova za nezaposlene sa invaliditetom, koji su otvoreni do 2. aprila. Javni poziv za dodelu subvencije za samozapošljavanje i poziv nezaposlenima romske nacionalnosti za dodelu subvencije za samozapošljavanje otvoreni su do 16. aprila tekuće godine. Javni pozivi i konkursi bit će objavljeni u današnjem broju publikacije Poslovi i na sajtu www.nsz.gov.rs. U poslednjih 10 godina na teritoriji opštine Stara Pazova izgrađeno je 2255 poslovnih i infrastrukturnih objekata. Najviše poslovnih jedinica izgrađeno je 2015. a najviše se gradilo prošle godine kada je započela ili još uvek traje gradnja 318 objekata. Prva građevinska dozvola u ovoj godini izdata je 5. januara, a tokom prvog meseca tri investitora dobili su dozvolu za gradnju na teritoriji ove sremske opštine. Tokom ove godine zasigurno će se graditi dva skladišna prostora u Staroj i Novoj Pazovi, dok će proizvodni pogon fabrike sladoleda, koja posluje u istočnoj radnoj zoni u Staroj Pazovi, biti proširen, što omogućava i zapošljavanje novih radnika. Srpska pravoslavna crkva danas slavi Svetog Trifuna, zaštitnika iskrene ljubavi svih hrišćana. Vinogradari orezuju lozu i vinom zalivaju čokote, da bi nakon zime vinograd povratio snagu i spremno dočekao proleće. Za vreme državnih praznika 15. i 16. februara u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj su organizovana dežurstva u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi. Dežurstva su od 9 do 15 časova, a u ambulantama opšte medicine u Starim Banovcima u vremenu od 9 do 13. Odeljenje za pedijatriju u Staroj i Novoj Pazovi dežuraće od 9 do 15 časova. Apoteke Doma zdravlja prate rad službi opšte medicine, tako da će građani biti u mogućnosti da podignu propisanu terapiju. Služba za hitnu medicinsku pomoć radi sa pojačanim ekipama za vreme praznika, a služba hemodijalize radi neometano po rasporedu od ponedeljka do subote. Zahvaljujući Staropazovačkom centru za istraživanje i promociju kulturnog nasljeđa Heritagu u godini kulturnog nasljeđa, realizovan je projekat pod nazivom Virtuelni muzej zajednice opštine Stara Pazova, finansiran sredstvima Erste banke i opštine Stara Pazova u iznosu od 300.000 dinara. Jednim klikom, uz prisustvo velikog broja posetilaca, zvanično je otvoren muzej opštine Stara Pazova na promociji upriličenoj u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci. Za sada je virtuelni, a umjesto ulaznice, da biste ga posetili na adresi www.virtuelnimuzejpazova.rs, dovoljan vam je računar ili mobilni telefon. Odgovore na pitanja šta je kulturno nasljeđe tokom godinu dana tražile su dve mlade istoričarke umetnosti, Gordana Milanović iz Stare Pazove i Dušanka Gojić iz Inđije, koje su svakodnevno istraživale ovo podneblje, a pored toga najmlađi su edukovani na ovu temu. Srpski teniser Dušan Lajović sutra će igrati u osmini finala turnira u Buenos Airesu. Protivnik mu je francuski teniser Gael Monfils. Meč počinje u 15 časova, a turnir u Buenos Airesu igra se za nagradni fond od blizu 650.000 dolara. Sutra oblačno, ponegde sa slabim snegom, uglavnom u planinskim predelima. Vetar slabi i umeren severozapadni. Najniža temperatura 1 stepen, maksimalna dnevna 4 stepena. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji, prijatno i svako dobro.